Ej, dođi naš vide! Dođi! Mama igra! Med ružice, fiolice, među morske devojčice, darujte nas domaćice, punite nam košarice, ostaće vam djevojčice, ostaće vam sinek vaš, šuval buga Jurijaš. Povijesnim podacima, Juraj je kao rimski časnik u Dioklecijanovo vrijeme stao u obranu kršćana, zbog čega je stradao mučeničkom smrću 23. travnja 290. godine. Crkva je taj datum upisala kao spomendan mučenika Svetog Jurija. Sveti Juraj se predstavlja kao zaštitnik nejakih i nemoćnih, a najčešće se prikazuju odori rimskog vojnika na bijelom konju. To je simbol čistoće. Opremljen štitom i kopljem koji im ubija zmaja. Zovine slame oko kojih se juška i pleše uz posebne jurjevske krijesne popjevke. Čuvati od bolesti čitavu godinu, a jednako djelovanje bit će i za sve ostale koji se nađu oko krijesa.